Fudbalska Superliga Srbije od naredne sezone imaće 20 klubova, umjesto dosadašnjih 16, izglasala je zajednica klubova Superlige i Prve lige i predložila izvršnom odboru Fudbalskog saveza Srbije. Ukupno su 24 kluba glasala za proširenje na 20, 4 kluba su bili za dosadašnji sistem od 16, a 4 za proširenje na 18 klubova. Ujedno usvojeno je da Prva liga broji 18 umjesto dosadašnjih 16 klubova, kao i da se igra dvokružni sistem, 38 kola u Superligi i 34 u Prvoj ligi. Niko od trenutnih članova Superlige neće ispasti u niži rang, već će 4 najbolje ekipe iz Prve lige napredovati u Superligu. Ova odluka postaće zvanična kada je usvoji izvršni odbor Fudbalskog saveza Srbije, ali prema ranijim najavama iz saveza biće poštovan stav većine klubova. Superliga sa 20 klubova biće najveća od osamostaljenja Srbije.